Rakija Lounge Miami Beach Florida predstavlja najbolji praznični program. 24. i 25. decembar, proslava Božića od 13 sati do ponoći u specijalitete balkanske kuhinje. 31. decembar, svečani doček nove godine. Za vrhunski provod zadužen je DJ Vlad, ulaz $50. Informacije i rezervacije na 305-773-5071. Rakija Lounge, Collins Avenue, Miami Beach, Florida, 305-773-5071.